Ugovor o koncesiji je potpisan, čime počinje da teče rok od 2 godine u okviru koga Republika Srpska treba da završi eksproprijaciju zemljišta, a kineski partner u tom roku treba da izradi glavni projekat. U roku od 3 godine trebalo bi da počnu i radovi. Danas počinju teći rokovi regulisani ugovorom, počev od pripreme, počev od eksproprijacije, izrade projekata koji se nadamo da će biti završeni. Ugovorom smo se obavezili u naredne 2 godine. Ovo je prvi projekat koji se gradi na Balkanu i šire po modelu PPP, odnosno po modelu koncesije. Dužina dionice autoputa od Banja Luke do Prijedora će iznositi 42 kilometra. Ja želim od srca da se zahvalim na ovoj investiciji koja će se dešavati i koja kreće od Banja Luke ka Prijedoru. Želim da se zahvalim kompaniji Shandong, gospodinu Yangu i njegovim saradnicima, što su ostali uporni u nastojanju da dođemo do današnjeg ugovora. Projekat izgradnje će koštati 297 miliona evra, a koncesija je potpisana na 33 godine. 3 godine za pripreme i izgradnju i 30 godina u okviru kojih će na godišnjem nivou Republika Srpska kineskoj kompaniji plaćati naknadu od 32,5 miliona evra. Ako taj iznos ne bude prikupljen od naplate putarine, ostatak će biti uzet iz budžeta Republike Srpske. Svakako na početku ne mislim da će biti rata dovoljna da pokrije, zapravo ova prikupljena sredstva putarine biti dovoljna da pokrije sve troškove koje bi bile potrebne za vraćanje tih kredita, ali kako ide godine, naša su predviđana da će u nekom periodu poslije 10 godina to sigurno biti makar približno ili gotovo dovoljno za vraćanje čitave rate. Gradnja autoputa nije sporna, ali se radi o otimanju novca od građana Republike Srpske, što je neprihvatljivo, kažu u opoziciji. Na 33 godine odvajati iz budžeta Republike Srpske iz džepova građana godišnje 32,5 miliona evra svake godine, što će građane Republike Srpske koštati skoro 1,1 milijardu evra za narednih 33 godine. Mi smatramo da je to štetan ugovor i da je vlada Republike Srpske mogla mnogo, mnogo bolji ugovor da zaključi. Ako pogledamo kako su Crnogorci napravili, odnosno grade put Bar Boljare, koji ima jako veliki broj tunela i vijadukta 42, odnosno 90, praktično sa dosta nižim iznosom, onda se postavlja pitanje zaista koliko je ovaj ugovor štetan ako ovdje nema ni tunela, nema ni vijadukta, već imamo jednu ravnicu između Prijedora i Banja Luke. Tako će kineskoj kompaniji za uloženih 297 miliona Republika Srpska platiti 975 miliona evra u koncesionom periodu.